Najmanje 12 lakše povrijeđenih policajaca, 15 napadnutih učesnika Prajda, 64 uhapšena izgrednika i sve to u 5 većih incidenata koji su obeležili subotu visokog rizika u Beogradu. Dan kada su se u Beogradu u isto vrijeme našli učesnici Euro-Pride šetnje i oni koji su htjeli da ih spriječe, nije protekao bez sukoba. Najveći se odigrao kod autokomande. Bitka na autokomandi. Najveći incident desio se na autokomandi kada je velika grupa navijača kod bulevara Oslobođenja bakljama i topovskim udarima gađala policijski kordon koji obezbeđuje Euro-Pride. Tom prilikom policija je upotrebila suzavac i šok bombe. Do incidenta je došlo kada su huligani njihov kod 250 naoružani štanglama, palicama i lopatama pokušali da se probiju do Slavije, kako bi se obračunali sa učesnicima Pride šetnje. Deo navijača je skrenuo u dvorište infektivne klinike, pored koje je došlo do okršaja sa policijom, koji je trajao oko 5 minuta. Huligani su gađali policiju petardama i bakljama. Najveći sukob bili su u Karađorđevom parku, ali su ipak uspjeli da budu potisnuti nazad ka autokomandi. U tim trenucima situacija je bila izuzetno napeta, ali su se mnogobrojne policijske snage pojavile i brzo formirale kordon, potiskući huligane ka autokomandi, dok je nekoliko mladića i uhapšeno tom prilikom. Tom prilikom povređeno je 12 policijskih službenika, a oštećeno je i 5 službenih vozila I-92. Klinč u Resavskoj. Do incidenta je došlo kada su počele međusobne provokacije učesnika Prajda i protivnika ove manifestacije. Ove dve grupe susrele su se u Resavskoj ulici, počelo je sa verbalnim sukobom, potom su počele da lete flaše. Izgledalo je da će doći do haosa većih razmera, ali veći sukob sprečila je policija koja je na vreme reagovala. Probijanje kordona u Beogradskoj ulici. Grupe protivnika Euro-Pride šetnje, među kojima su bili pripadnici TZV narodnih patrola, okupili su se oko 16:30 časova kod hrama Svetog Save i uputili se ka Tašmajdanu na okupljanje učesnika parade posle šetnje. Policija ih je zaustavila u Beogradskoj ulici i tu je došlo do sukoba. Pojedini protivnici Euro-Prajda pokušavali su po svaku cijenu da probiju koridon, a neki su tražili pukotine u okolnim ulicama. Ipak odbijeni su preusmereni. Deo ove grupe našao se ispred crkve Svetog Marka, gdje je posle sukoba sa policijom nekoliko izgrednika uhapšeno. Napad na devojke ispred RTS-a. 2 devojke su napadnute i udarene ispred zgrade RTS-a, prišle su demonstrantima kako bi fotografisale dešavanja, posle čega jedan protivnik Prajda izašao iz grupe i počeo da ih udara. U tom trenutku taj rejon nije bio obezbeđen policijom. Nakon napada devojke su uspjele da dođu do policijske patrole i daju izjavu. Napad na albanske i nemačke LGBT aktiviste. 8 albanskih LGBT aktivista napadnuto je u subotu u Beogradu kada su se vraćali sa Euro-Prajda, objavio na Facebooku novinar Idro Seferi. On tvrdi da je 2 aktivista povređeno i da ih je odvela hitna pomoć, dok su ostali u stanju šoka. Organizatori Euro-Prajda su za N1 potvrdili da je više od 5 učesnika i učesnica napadnuto prilikom povratka sa Euro-Prajda, a da su uglavnom u pitanju strani državljani iz Nemačke i Albanije. 2 policajaca zadržana su u bolnici.